U 21. kolu Sremske fudbalske lige ekipa Radničkog Išida postigla je još jednu prvenstvenu pobedu, savladavši gostujući Železničar iz Inđije rezultatom 2:0. Predstavnik gostujuće ekipe Igor Đumić čestitao je domaćim fudbalerima na pobedi. Hoću čestitam domaćinu. Ovo je mlada ekipa, poletna, jako lepo trče, lepo se kreću, otkrivaju, nema šta, zaslužena pobjeda Radničkog. Mi smo imali svoje šanse u drugom poluvremenu i tu prečku i to što je Krunić, isto što je golman odbranio, golman svaka čast, mlad golman odličan. To je to, nema tu šta da se priča, idemo dalje. A ekipi Radničkog želimo da uđe u viši rang i da nastave ovako. Posle ovog kola na tabeli Sremske lige Radnički vodi sa 50 bodova sa namerom da zadrži ovu poziciju, kaže Nemanja Drč. Prvo da čestitam i protivnicima i svojoj ekipi na fair i korektno odigranoj utakmici. Kao što je očekivano od samog početka bilo, znali smo će biti jedna tvrda utakmica, da je ekipa došla vamo da nas pobedi na našem terenu. Mi smo svjesni da i svake utakmice utakmicu moramo da uđemo sve jače i jače kako bi održali ovaj neki naš niz i da se zadržimo na tom mjestu gdje smo počekatelji da budemo i da naravno uđemo u veću ligu. U narodnom kolu fudbaleri Radničkog odlaze na gostovanje u Pećince gdje će se sastati sa domaćom ekipom Donji Srem koja je druga na tabeli sa 45 bodova.